Zlatna medalja za ukupnu promociju ljetnog i zimskog turizma koju je turistička organizacija grada Istočno Sarajevo dobila na Novosadskom međunarodnom sajmu turizma je potvrda turističkoj organizaciji da radi u interesu cijele destinacije kao i nagrađenim subjektima iz Istočnog Sarajeva da odgovorno i kvalitetno rade svoj posao, kaže direktor turističke organizacije grada Istočno Sarajevo Igor Ikonić. Ponosni smo ne samo na nagradu koju je osvojila turistička organizacija grada Istočno Sarajevo, već na sve nagrade koje su zasluženo otišle u Istočno Sarajevo, kaže Ikonić. Mislim da ta nagrada naša nije nekako ni u prvom planu i mnogo su nam draže nagrade koji su osvojili naši privrednici iz Istočnog Sarajeva, što je svakako dokaz da smo i mi na pravom putu i da našu turističku destinaciju promovišemo na pravi način. Ikonić navodi da je turistička organizacija grada Istočno Sarajevo i ove godine samostalno nastupila na Međunarodnom sajmu turizma u Novom Sadu da bi predstavila bogatu turističku ponudu Istočnog Sarajeva sa fokusom na predstojeću zimsku sezonu. Evo, prvi put smo se na sajmu pojavili sa našom maskotom Vučka, kojom šaljemo svakako poruku i na jedan simboličan način se vežemo za olimpijadu koja je bila 1984. godine u Sarajevu. Naredne godine slavimo 40 godina olimpijade, tako da evo i nije ni Vučko slučajno tu. U svakom slučaju ono što nas raduje jeste što imamo već dovoljno snijega, odnosno snježne padavine su nas obradovale ove godine već, tako da je Olimpijski centar Jahorina prvi zimski centar, da kažem, u regionu gdje je već skijanje aktuelno. Dakle, na Jahorini se već uveliko skijamo. Ono što možemo najaviti jeste taj ski opening, odnosno zvanično otvaranje zimske turističke sezone na Jahorini od 8. do 10. decembra. Pored svakako nezaobilaznog skijanja, gosta i sve turiste na Jahorini će da zabavlja Zdravko Čolić, tako da Jahorina ne da je samo poznata po skijanju i po tim, da kažem, zimskim ugođajima i zimskom ambijentu, poznati smo po odličnoj zabavi, tako da, evo, stvarno imamo šta da ponudimo na sajmu turizma u Novom Sadu, imamo šta da najavimo. Jahorina ove godine je proširila svoje, da kažem, staze za skijanje, tako da imamo još nove 3 staze. Evo, već sad možemo se pohvaliti sa više od 50 km aktivnih, da kažem, staza za skijanje. Nadamo se da će uskoro sve one biti spremne i pripremljene za skijaše. Naravno, to nam zavisi od snježnih padavina, ali kako je krenula sezona, sve ide u dobrom pravcu i svakako za ski opening očekujemo veliki broj gostiju. Tokom predstojeće zimske sezone, naveo je Ikonić, organizovana je i manifestacija Zima u Istočnom Sarajevu koja uključuje brojne koncerte i sportsko-zabavne sadržaje za najmlađe. Svaka opština ima čim da se pohvali. Opština Istočno Novo Sarajevo će organizovati svoju zimu. Opština Pale ima paljansku zimu i evo u okviru paljanske zime možemo najaviti koncert Danice Crnogorčević za pravoslavnu novu godinu, doček pravoslavne nove godine, tako da stvarno će biti kao i prethodnih godina živo u Istočnom Sarajevu, svakako sa fokusom na Jahorini, na ravnoj planini, na tom nezaobilaznom skijanju. Ikonić navodi da će se na štandu turističke organizacije grada Istočno Sarajevo predstaviti i lokalni hoteli, turistički i brojni privredni subjekti. Sajam turizma u Novom Sadu je međunarodnog karaktera i tradicionalno privlači veliki broj izlagača i gostiju.